U Srbiji u 2025. godini plate u javnom sektoru biće veće za 8%. Od danas prosvetarima stiže povišica od 11%. U novoj godini biće povećana minimalna cena rada za 13,7% sa 271 na 308 dinara po radnom satu bez poreza i doprinosa. Visina minimalca zavisiće od broja radnih dana, odnosno radnih sati u određenom mesecu iznosiće oko 53.592 dinara ili 457 evra. Izmenama zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje neoporozivi deo zarade je povećan sa 25.000 na 28.423 dinara, čime se zarade rasterećuju, a cilj ove izmene jeste da se stimuliše novo zapošljavanje radnika. Najniža mesečna osnovica na koju će se obračunavati i plaćati doprinosi za obavezno socijalno osiguranje iznosit će 45.950 dinara, a najviše 656.425 dinara. Penzije su već povećane od kraja 2024. godine. Od penzije za decembar ove godine svim penzionerima i korisnicima ostalih prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja primanja su uvećana za 10,9%, tako usklađeni iznosi penzije i novčanih naknada biće isplaćeni u januaru 2025. Nakon usklađivanja prosječna penzija za decembar 2024. iznosi oko 50.700 dinara. U skladu sa Zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju od 1. januara 2025. godine važeće novi uslovi za odlazak u penziju, pa će žene u starosnu penziju u ovoj godini moći da idu sa navršene 63 godine i 10 meseci života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Uslovi za muškarce ostali su nepromenjeni, što znači da će oni kao i do sada u starosnu penziju moći da idu sa navršenih 65 godina života i najmanje 15 godina staža. Uslovi za ostvarivanje prava na starosnu penziju za žene će se pomerati za po 2 meseca sve do 2032. kada će biti izjednačeni sa uslovima propisanim za muškarce, to jest 65 godina života uz minimalnih 15 godina staža osiguranja. Do ove godine bilo je nepromenjeno uslovi za prevremenu starosnu penziju koji su u 2024. godini izjednačeni za oba pola, pa tako od 1. januara ove godine i žene i muškarci u prevremenu starosnu penziju mogu da odu kada napune 60 godina života i 40 godina staža. Uslov za ostvarivanje prava na starosnu penziju važi i za žene i za muškarce za koji godine života nisu važne, jeste 45 godina staža osiguranja. Poljska je danas preuzela predsedavanje Savetu Evropske unije i u narednih 6 meseci će podržavati aktivnosti koje jačaju sve dimenzije evropske bezbednosti, spoljnu, unutrašnju, ekonomsku, energetsku, informacionu, prehrambenu i zdravstvenu. Drugo rotirajuće predsedavanje Evropske unije Poljska preuzima u vreme neizvesnosti i bojazni dok se bori sa posledicama ruske agresije na Ukrajinu u uslovima povećanih geopolitičkih tenzija, erozije međunarodnog poretka zasnovanog na pravima i hibridnim napadima na evropsku demokratiju i bezbednost. Kada je reč o proširenju, šef diplomatije Radoslav Sikorski rekao je da će Poljska tokom predsedavanja obezbediti odgovarajuću brzinu i kvalitet proširenja Evropskoj uniji na istok i jug. Poljska predsedavanje Evropskoj uniji preuzima od Mađarske, a na kraju juna predaće ga Danskoj. Srpski teniser Novak Đoković i Australijanac Nik Kyrgios zaustavljeni su u drugom kolu dubla na turniru u Brisbaneu pošto su posle velike borbe poraženi od prvih nosilaca Hrvatske Nikole Mektića i Novozelanđanina Michaela Venusa rezultatom 6-2, 3-6, 10-8. Đoković i Kyrgios bili su na domak iznenađenja, imali su 8-6 u super tie-breaku, ali je iskusniji dubl slavio. Srpski teniser nastavlja takmičenje u singlu gde mu je naredni rival Francuz Gael Monfils. Do kraja dana pretežno sunčano i toplije, vetar slab, promenjiv, najviša dnevna temperatura od 6 do 12, u mestima sa dužim zadržavanjem magle hladnije od 0 do 4 stepena.